Pripreme smo počeli 26. januara, prelazni rok je još traje. Mi smo doveli da vidimo neka 3-4 igrača na koje mislim da moramo da nađemo neko rješenje. Pošto smo u toj nekoj zoni za ispadanje, a fudbalski klub ove godine slavi 100 godina, pa ne bi bilo lepo ni sportski da nakažem da idemo niži rang, ne podcenjujem nikoga, ni jedne klubove koji su u opštinskoj našoj ligi. Odigrali smo u nedjelju prijateljsku utakmicu sa nama dragim prijateljima i sportskim radnicima Bikić Dola. Pobedili smo, najmanji rezultat je bitan, pobedili sa 4-0. Slijedi nam sad utakmica u subotu s Radičkim i Šida u Vadaševcima sa početkom u 14.30 i pozivam sve ljubitelje sporta da dođu da vide možda neki novi graničar. Doveli smo igrače iz Radičkog i Šida, Živka Malića, dva fudbalera iz Banovaca, jednog iz Novog Sada, svi su oni u Novom Sadu, ali tako se vodi. Trener je Boca Smiljić, poznati sportski radnik i trener naše opštine, Božidar. Za sad pripreme teku, da ne kažem, svaki dan se trenira, 7, 8, 10, 12 igrača, zavisno od posla i obaveza, ali sve u svemu, cilj nam je da ove godine, ako možemo, da opstanemo u toj ligi.